Pratite program Radio Televizije Stara Pazova, ovo su najvažnije vesti dana. Komercijalni ugovor za izgradnju autoputa Ruma-Šabac i brze saobraćajnice Šabac-Loznica potpisali su danas ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović i izvršni direktor kompanije Azvirt Kemil Alijev. Ukupna dužina ove saobraćajnice je 77 km, a procenjena vrednost realizacije ovog projekta je nešto više od 467 miliona evra. Potpisivanju ugovora sa kompanijom iz Azerbejdžana prisustvovao je i predsednik Srbije Aleksandar Vučić, koji je tom prilikom istakao da će autoput Ruma-Šabac zajedno sa velikim i modernim mostom preko Save ka Šapcu biti završen za 3 godine. Danas su otpočeli radovi na izgradnji trenažne hale u Novoj Pazovi. Predsednik opštine sa saradnicima posetio je gradilište. Nova Pazova je jedno od mesta sa najviše sportista i klubova po glavi stanovnika u Srbiji. Iako je postojeća hala pri osnovnoj školi još uvek u dobrom stanju, nije mogla da zadovolji potrebe svih sportista kada su termini u pitanju, budući da služi i za časove fizičkog vaspitanja. Uskoro će svi sportisti u Novoj Pazovi imati prostor za treninge. Gradi se 800 kvadrata neto površine i rekonstruiše dodatnih 80 kvadrata pri staroj hali. I škola i sport Sportisti su zadovoljni predloženim rešenjem. Lokalna samouprava prepoznala je inicijativu građana i mesne zajednice, kaže prvi čovek opštine Stara Pazova Đorđe Radinović, koji je sa saradnicima obišao gradilište. Prema rečima izvođača, sada se rade osnovni zemljani radovi, a trenažna hala spojena sa postojećom široka 40 i dugačka 17 metara. Prve sportiste bi mogla da ugosti u narednih 8 meseci. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi podneće krivičnu prijavu nadležnom tužilaštvu protiv 31-godišnjeg muškarca iz Stare Pazove zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Prilikom pretresa stana osumnjičenog, policija je pronašla 78 grama marihuane. Lovačka komora Srbije u skladu sa godišnjim programom edukacije po treći put u Staroj Pazovi organizovala je stručni skup za članove komore sa licencom za obavljanje stručnih poslova gazdovanja lovištem i poslova lovočuvarske službe. Predavanju u skupštinskoj sali prisustvovalo je oko 150 lovnih radnika iz Sremskog i tri Bačka regiona. U skladu sa programom edukacije govorilo se o temama kao što su lovačka etika i običaj u lovištima i pristupanje stručnog pratioca i upravljanje populacijama dlakavih predatora u lovištima Srbije. U toku edukacije lovni radnici imali su prilike da obnove postojeće i steknu nova znanja u cilju kvalitetnijeg obavljanja poslova u lovištu. U Srbiji je svako dete bar jednom bilo izloženo nekom obliku nasilja, a 10% njih je permanentno izloženo težim oblicima fizičkog ili seksualnog zlostavljanja. Kao ozbiljen problem, zlostavljanje i zanemarivanje dece zahteva intervenciju više strana. O mogućnostima unapređenja saradnje sistema u lokalnoj zajednici na prevenciji zanemarivanja dece danas se govorilo na okruglom stolu održanom u Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi. Okruglom stolu su prisustvovali predstavnici više službi Doma zdravlja, Centra za socijalni rad Crvenog krsta Stara Pazova, Srednje tehničke škole, nekoliko udruženja. Na ovom skupu ocenjeno je da je potrebna dobra saradnja i komunikacija sa svima koji su stručni i imaju znanje i podatke u ovoj oblasti. Problem nasilja nad decom mora biti vidljiv i o tome se mora govoriti i raditi na prevenciji. Prema izabranoj statistici Ujedinjenih nacija, 150 miliona devojčica i dečaka u svetu su žrtve seksualnog nasilja, a između 130 i 275 miliona dece godišnje su svedoci nasilja u porodici. Iz elektrodistribucije najavljuju radove na mreži za sutra, 20. novembar, u Belegišu, u vikend naselju Stajićevo guvno, kada će u periodu od 9 do 14 sati bez struje ostati sledeće ulice: Save Vukelića, Milana Pandurovića, Živana Bogunovića i Zdravka Grbića. U slučaju loših vremenskih uslova radovi će biti odloženi. U Smederevu je nedavno održan Kup Srbije u karateu za poletarce, pionire i nade. Na takmičenju su učestvovali i karatisti mladosti iz Nove Pazove, koji su ostvarili zapažene rezultate. U katama prvo mesto osvojila je Jovana Maksimović, dok su u borbama osvojena 2 treća mesta. Viktor Kukić u kategoriji pionira do 45 kg i Đorđe Grubić je kategorije nada do 55 kg. Prvo mesto u kategoriji nada do 40 kg osvojila je Anđela Rauković. Sutra oblačno i malo hladnije, mestimično sa kišom i pljuskovima. Posle podne i uveče prestanak padavina i postepeno razvedravanje, vetar u većem delu slabi umeren, najniža temperatura od 7 do 11, najviša dnevno od 12 do 16 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti. Vama hvala na pažnji. Prijetno.